Dakle, kao i svake godine, već početkom proljeća željeznički prevoz Crne Gore bilježi povećan broj putnika, kako u lokalnom, tako i međunarodnom saobraćaju. Tokom dana praznika, povodom Vaskrsa, također ovaj broj bio povećan. Što se tiče prethodnih dana, nema nekih bitnih ustupanja ili promjena, te nisu ni uveđene vanredne linije ka Crnoj Gori. Mi ćemo danas pratiti situaciju i u slučaju potrebe dodatnog angažovanja imamo dovoljno kapaciteta na raspolaganju za korisnike naših usluga. S obzirom na to da su u toku pripreme za predstojeću ljetnju sezonu, zbog ljudi koji imaju svoje kuće ili vikendice na moru, bilježi se povećan broj putnika u međunarodnom saobraćaju. Također idu nam na ruku i ovi sunčani dani, tako da se nadamo da će ove godine turistička sezona početi ranije, što će uticati na veći priliv putnika i prihoda u lokalnom i međunarodnom saobraćaju.